Javno preduzeće Komunalno Pale spremno je za održavanje i čišćenje puteva u zimskim uslovima, rekao je za emisiju Aktuelno vršilac dužnosti direktora ovog preduzeća Dragan Bejatović. Sve je spremno za zimsko održavanje puteva i čišćenje. Industrijska so za posipanje saobraćajnica je nabavljena u količini od 80 tona, kao i abrazivni materijal. Što se tiče mehanizacije, i na mašinama i na snježnim plugovima smo uradili sve moguće popravke i remonte i spremno dočekujemo ovu zimsku sezonu. Emisiju Aktuelno gledajte u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo u četvrtak 23. novembra od 20 časova.